Zdravo, Nedim Ramić ovdje, naš i vaš advokat za auto udese ovdje u St. Louisu i evo, dan u životu advokata, a day in the life of a lawyer. Pitanje, kakve su šanse da se u St. Louis, Missouriju desi auto udes u 5 sati ujutru? Nisu loše, dešava se, jel? Hajmo dalje. Kakve su šanse da se u St. Louis, Missouriju u 5 sati ujutru u nedjelju desi udes i da je jedna stranka iz Bosne i Hercegovine? Dešava se i to smo vidjeli. Hajmo dalje. Kakve su šanse da se u St. Louis, Missouriju u nedjelju ujutru u 5 sati desi auto udes i da su obe stranke iz Bosne i Hercegovine? I da imamo video snimak od tog udesa. Kakve su šanse? Nisu loše. Dešava se.